Rusija pažljivo prati sve manevre NATO-a jer su retorika alijanse i obuka trupa deo njenog hibridnog rata protiv Rusije, izjavila je danas portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova. Ona je ocenila da je lavovski deo ratnih igara alijanse osmišljen upravo kao scenarij konfrontacije sa Rusijom i podsjetila da je i komandant kopljenih snaga NATO, američki general Daryl Williams, primetio da Moskva pomno prati vojne manevre Severoatlantske alijanse, prenosi TASS. Ona je poručila da je zvanična Moskva primila k znanju brojne izjave visokih vojnih oficira NATO-a, konkretno kontradmirala Tima Henrya, zamjenika komandanta Združenih snaga NATO-a u Norfolku, koji je rekao da je cilj NATO vojnih vežbi u Severnoj Evropi da se pošalje poruka Moskvi o rešenosti alijanse da brani svoje teritorije.